Dobro večer, ja sam Enes Radetinac, ovo su najvažnije vesti dana za 6. oktobar. Povređeni dečaci napadnuti sa leđa, identitet jednog od napadača poznat policiji. Grejna sezona u Sjenici počela ranije. Najsavremeniji lekovi na svetu uskoro besplatni u Srbiji. Dečija nedelja obeležena i u Brusu. Sutra kiša, temperatura do 17 stepeni. Direktor tehničke škole u Novom Pazaru, Hido Ljajić, izjavio je danas za televiziju Jedinstvo da su povređeni učenici iz njegove škole napadnuti bez ikakvog razloga i da očekuje da će počinioci biti uhvaćeni. Maloletnici MT i HE napadnuti su juče u neposrednoj blizini Novopazarske gimnazije od strane NN lica koji su došli i provocirali naše učenike, rekao je za televiziju Jedinstvo direktor tehničke škole u Novom Pazaru Hido Ljajić. Dvojica momaka su na motorima došli ispred gimnazije i bez ikakvog razloga su napali naše učenike. Sve je počelo rečenicom: šta me gledaš, hoćeš li da te prebijem, nakon čega su NN lica izvadila noževe i povredila naše učenike, rekao je Ljajić. Ljajić tvrdi da njegovi učenici nijednog trenutka nisu odgovarali na provokacije. Naši učenici nisu reagovali ni u jednom momentu, napadnuti su sa leđa. Bitno je napomenuti da oni nisu problematični đaci, već mirni i dobri momci, zaključuje Ljajić. Prema našim saznanjama iz policije, jedan od napadača je SK, koji je ranije poznat policiji i intenzivno se traga za njim, dok za drugog napadača znaju samo ime. Da podsjetimo, juče je za televiziju Jedinstvo potvrđeno da su dvojica mladića sa povredama primljena na hirurško odeljenje. Stanje učenika koji se nalaze u bolnici prema posljednjim informacijama je stabilno. Grejna sezona u svim sjeničkim školama i javnim ustanovama počela je desetak dana pre zvaničnog početka 15. oktobra, dok je zagrevanje prostorije u vrtiću Maslača, gde se greju na mazut, počela pre 15 dana, prenosi Radio Stopus. Tehničko-poljoprivredna škola i gimnazija Jezdimir Lović greju se pomoću zajedničkog kotla. Godišnje potroše oko 500 tona uglja, nabavljaju ga tokom cijele godine, a trenutno imaju zaliha za narednih 15 dana. Direktor Doma zdravlja Altan Hamidović rekao je Radiju 100+ da je grejanje u ovoj zdravstvenoj ustanovi počelo pred 10 dana, a da se za zagrevanje prostorija dnevno utroši između 4 i 5 tona uglja. U gradu imamo dovoljno uglja, ambulante na terenu se greju na drva i snabdevene su dovoljnom količinom, tako da spremno dočekujemo grejnu sezonu, dodao je Hamidović. Sjeničani se većinom greju na drva i ugalj. Jedna tona mrkog uglja košta oko 60 evra, dok se kubni metar bukovih drva prodaje po cijeni od 30 do 40 evra. Vlada Srbije donela je odluku o postavljenju doktora medicinskih nauka Meha Mahmutovića za državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja. Izbor Mahmutovića na mesto državnog sekretara u tom ministarstvu u najvećoj meri je priznanje zdravstvu u Sandžaku i njegovom dugogodišnjem radu sa najmlađim pacijentima. Dr. Meho Mahmutović završio medicinski fakultet u Prištini 1993. godine, a specijalizaciju iz pedijatrije u Beogradu 2002. godine. Zvanje magistra medicinskih nauka stekao je 2006. godine. Radio je u zdravstvenom centru u Novom Pazaru u službi za zdravstvenu zaštitu dece i omladine. Bio je načelnik dečijeg odeljenja te član predsjedništva pedijatrijske sekcije Srbije. Bio je član Republičke stručne komisije za pedijatriju Ministarstva zdravlja i Komisije za reproduktivno zdravlje Republike Srbije. Stalni je saradnik UNICEF-a, a bio je i predsjednik Upravnog odbora Republičkog fonda PIO Srbije. Napisao je više naučnih radova iz oblasti pedijatrije kojima se služe današnji studenti. Dr. Meho Mahmutović obavljao je funkciju gradonačelnika Novog Pazara u dva mandata. Član je predsjedništva Stalne konferencije gradova i opština. Dobitnik je brojnih nagrada i priznanja za najbolje gradonačelnika i pedijatra. 2013. godine Mahmutović je uručena nagrada Miša Nastasijević, koja se dodeljuje za najbolje stvaraoce u privrednom i društvenom životu. 2011. godine dobitnik je prestižne nagrade sekcije za pedijatriju Srpskog lekarskog društva, koja se dodeljuje svake dve godine, doktoru koji je tokom svog rada dao poseban i veliki doprinos razvoju pedijatrije. Izbor dr. Meha Mahmutovića na mesto državnog sekretara u tom ministarstvu u najvećoj meri priznanje je zdravstvu u Sandžaku i njegovom dugogodišnjem radu sa najmlađim pacijentima. Od njegovog angažmana u Ministarstvu zdravlja Republike Srbije najveću korist imaće pacijenti i zdravstvu u Sandžaku kroz profesionalni rad, požrtvovanost i, kako kaže, privrženost gradu u kojem je rođen.
Na rafovima apoteka do kraja godine će se naći inovativni lekovi za 5 vrsta bolesti koje će pacijenti uskoro dobijati uz lekarski recept, saznaje Blic. Reč je o najsavremenijim lekovima koji su veoma skupi, a da nisu bili na pozitivnoj listi u Srbiji. Prema mišljenju Republičke stručne komisije u ovom trenutku prioritet su bili životi ugroženih pacijenata, pa je tako odlučeno da se inovativni lekovi uvedu iz oblasti pedijatrije, hemato-onkologije, transplantacije, vantelesne oplodnje i dijabetesa. Reč je o najnovijoj generaciji medikamenata koji sadrže supstance koje do sada nisu korišćene u medicini ili zbir supstanci koje se koriste pojedinačno, ali ne u toj kombinaciji. Ministarstvu zdravlja i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje do sada je podneto više od 100 zahteva za uvođenje inovativnih lekova, jer taj problem nije rešavan više od 5 godina. Inače, u Srbiji se skoro 5 godina čeka na uvođenje inovativnih lekova na takozvanu pozitivnu listu od 250 inovativnih lekova koji su u Evropskoj uniji registrovani od 2010. godine, o trošku osiguranja pacijentima u Srbiji dostupno je samo desetak. Ove godine obezbeđen je novac i pronađen je način da preko posebnih ugovora najsavremenija terapija stiže do pacijenata. Međutim, o načinu kako će se realizovati ovaj posao dosta se polemisalo, jer prve posebne ugovore koje je Republički fond za zdravstveno osiguranje ponudio farmaceutskim kompanijama, celokupna odgovornost je bila upravo na njima. Akademska inicijativa Forum 10 pokrenula je realizaciju projekta Lokalna platforma za dijalog i tim povodom održana je debata na čelu sa predstavnicima organizacije civilnog društva na teritoriji Sandžaka. Kako predstavnici projekta ističu, prvi deo programa za dijalog otpočeo je u vreme predizbornih parlamentarnih izbora u vidu debata održanih sa narodnim poslanicima i kandidatima za odbornike u lokalnim parlamentima Sandžaka. Današnja debata koja je posvećena organizacijama civilnog društva, nove politike i izazovi, u stvari pokreće dijalog sa organizacijama civilnog društva, odnosno sa nevladinim organizacijama koje deluju na teritoriji Novog Pazara, Sjenice i Tutina, o bitnim temama koje su važne za organizacije civilnog društva, a to je gde su, bukvalno gde su, šta rade i čime se bave organizacije civilnog društva u Sandžaku, koje su problemi koje pritiskaju OCD sektor ovde, da li je potrebno iznalaženje nekakve zajedničke strategije zajedničkog delovanja organizacija civilnog društva na nivou ove tri opštine i šta je to što civilni sektor u Sandžaku može da doprinese u stvari kada je promena društvene političke situacije ovde na lokalu prisutne. Lokalnu platformu za dijalog podržala je ambasada Kanade u Srbiji preko svog programa podrške Kanadskog fonda za lokalne inicijative. Još uvek aktuelni načelnik opštine Srebrenica, Ćamir Duraković, tvrdi da je pobednik lokalnih izbora u toj opštini još uvek neizvestan i da prebacuje protiv kandidatu Mladenu Grujiću da je odgovoran za podizanje tenzije u tom gradu od trenutka kada je proglasio pobedu u izbornoj noći. Ja nisam objavljivao ni pobjede, ni poraze. Ja kada bi objavio poraz, onda bi to u Bošnjacima toliko smutnju napravilo da ne bi znali kud udaraju. Dakle, ja ne želim to da uradim, jer to nije istina. Niti želim reći da sam pobjednik, a da se posle toga razočaraju. Dakle, on je to uradio. On je već Srbe ubijedio da je on pobjednik. Šta ako se pokaže drugačije, imat ćemo ponovo emociju. Dakle, imat ćemo ponovo reakciju. Dakle, nije trebao to da radi. To je najgora greška koju je mogao da napravi kao političar, kao osoba koja sutra potencijalno može da vodi ovu opštinu. Nije trebao to da uradi. Stvorio je jedno stanje koje mi sada trebamo rješavati i na neki način spuštati tenzije. Program revitalizacije u Srbiji je u toku. Ove godine u 61. opštini obuhvaćeno je oko 905 km atarskih puteva, za koje je Ministarstvo privrede izdvojilo 347 miliona dinara. U programu revitalizacije su putevi Batote Donji Lipovac, Graševci Gornji Lipovac, Velika Grabovnica Osreci i Grabak Crvena Jabuka Pokre Botunja, kao i Krak Crvena Jabuka Mala Poljana. Prilikom obilaska radova na nasipanju i uređenju puteva u Poljani, koje izvodi Boki Kop, predsednik opštine Milutin Jeličić je naglasio veliki značaj ovih radova i kvalitetne putne infrastrukture za lakši prilaz parcelama, razvoj vinogradarstva i unapređenje vinarstva, po čemu je ovaj kraj poznat. Vlada Republike Srbije je odobrila 5,5 miliona
satarske puteve na tih 5,5 i opštinska uprava, odnosno opština Vrus je učestvovati još toliko, znači da ćemo uraditi za 11 miliona dinara. Mi smo odredili prioritete gde ćemo koje putne pravce uraditi. Trenutno se nalazimo u vinskom naselju Mala Poljana, odnosno Crvena Jabuka, pošto Crvena Jabuka ima dve poljane, malu i veliku. Putevi se rade ovdje u Crvenoj Jabuci, nastavit će se putni pravac da se uradi prema Poljani Pokrp, ostaje nam još da uradimo Bocku Poljanu i Ježevicu, tako da ćemo te naše poljane, ta vinska naselja, uraditi sve putne pravce glavne. Pored Poljana, u toku su radovi i u mesnim zajednicama Osreci i Velika Grabovnica, zatim radi se putni pravac Graševci, Šošiće, prema Žarevu, također se uplanujemo da uradimo i putni pravac prema mesnoj zajednici Batute, tako da ćemo s ovim sredstvima uraditi ove glavne putne pravce koje će koristiti našim meštanima da bolje rade svoja imanja, a i putne prilaze svojim kućama. Završetak radova na revitalizaciji pomenutih poljskih puteva očekuje se krajem oktobra i početkom novembra meseca. Novopazarska policija danas je u dve odvojene akcije zaplenila 600 paklica cigarete Merlin i 10 kg rezanog duvana bez potrebne prateće dokumentacije. Cigarete su pronađene u autobusu Novopazarskih tablica koji je zaustavljen u selo Kozarevo, a kojim je upravljao muškarac 60 godina iz Sjenice. Iz policije je saopšteno da je rezani duvan otkriven u saradnji sa graničnom policijom na prelazu Špiljani u autobusu crnogorskih registracija koji je vozio muškarac iz Berana. Po nalogu nadležnog tužioca protiv dvojice vozača poneta je krivična prijava zbog sumnje da su izvršili nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Službenici poreske policije su preuzeli zaplenjene cigarete. U toku je Dečija nedelja. Tim povodom u opštini Brus organizovana je manifestacija na kojoj su mališani predstavili svoje radove u različitim oblastima. Slogan pod kojim se ova manifestacija održava ove godine je "Neću da brigam, hoću da se igram". Pod sloganom "Neću da brigam, hoću da se igram" u preškolskoj ustanovi Pakuljice u toku je obeležavanje Dečje nedelje koja će trajati do 9. oktobra. Prvog dana manifestacije, čija se tradicija meri desetinama godina, polaznici pripremnog preškolskog programa, kojih je ove godine 83, uz pomoć svojih vaspitača su za svoje roditelje, opštinsko rukovodstvo i drugare pripremili prigodan program kojim su starije podsjetili na svoja prava, potrebe i želje, ali isto tako i pozvali na očuvanje prirode i zaštitu čovekove okoline. Obraćajući se mališanima, predsjednik opštine Milutin Jeličić je čestitao polazak u pripremni preškolski program i obećao dalju podršku ustanovi u svakom pogledu. Kao i svake godine do sada, prvog dana Dečje nedelje preškolci su u dvorištu vrtića zasadili drvo svoje generacije. A kako nas vreme očekuje sutra, reći će nam koleginica Amina Miraljamović. U petak na severu promenljivo oblačno i suvo, dok se u ostalim predelima očekuje jačeno oblačenje sa kišom, na višim planinama sa susnežicom i snegom. U subotu malo hladnije, promenljivo oblačno i uglavnom suvo. Maksimalna temperatura tokom petka i subote bit će od 10 do 16 stepeni. U nedelju umereno oblačno i toplije sa sunčanim intervalima. Maksimalna temperatura bit će uglavnom od 14 do 18 stepeni. Krajem dana i tokom noći sa zapada se očekuje na oblačenje, pa će u ponedeljak u svim predjelima Srbije biti oblačno i hladnije sa kišom. Pogledajmo još jednom najvažnije vesti dana.
povređeni dečaci napadnuti sa leđa, identitet jednog od napadača poznat policiji. Grejna sezona u Sjenici počela ranije. Najsavremeniji lekovi na svetu uskoro besplatni u Srbiji. Dečija nedelja obeležena i u Brusu. Sutra kiša, temperatura do 17 stepeni. Pratili ste nove talase televizije Jedinstvo. Hvala za pažnju i prijatno večer.